Dobroveče, gledate Pravi dnevnik Slobodne televizije, ja sam Dejan Jeremić, a ovo su vesti koje su obeležile dan. Francuski sud priznao da je žandarmerijski kapetan Henri Friconot preminuo od posljedica izlaganja česticama osiromašenog uranijuma tokom vojne misije na Kosovu i Metohiji. U Prištini izglasana nova vlada na čelu sa Abdullahom Hotijem. Hoti poručio da nema promjene granica i razmjene teritorija. Predsjednik pokreta Dosta je bilo Saša Radulović saopštio da će taj pokret učestvovati na predstojećim izborima. Nuđen nam je novac kako bi slučaj bio gurnut pod tepih, rekla supruga novinara Milana Jovanovića u nastavku suđenja za paljenje njihove kuće. Širom sveta organizovani protesti protiv policijske brutalnosti i rasizma nalik onima koji se već danima odvijaju u više američkih gradova. Francuski sud priznao je da je žandarmerijski kapetan Henri Friconot preminuo od posljedica radioaktivnog osiromašenog uranijuma kojem je bio izložen tokom misije na Kosovu i Metohiji, prenose Večernje novosti. Borbu Friconove supruge da se priznaju uzroci njegove smrti, poznati francuski nedjeljnik Marian opisao je kao bitku obične građanke protiv zaslepljene etatističke mašine. Rak francuskog žandarma Henrija Friconota, poslatog na kosmet posle NATO bombardovanja, pripisan je radioaktivnosti osiromašenog uranijuma iz projektila snaga koalicije koji su korišćeni protiv Srba 1999. piše francuski nedeljnik Marian. Friconot je u Kosovskoj Mitrovici tokom 2000. godine u sastavu KFOR-a boravio 6 mjeseci, a bio je smešten u bivšoj srpskoj kasarni koja je prethodno bila bombardovana. Njegova udovica vodila je sudski proces protiv ministarstva vojske 4 godine da bi konačno uspela da dokaže razlog smrti svog muža. Imala sam sreću da me je podržala ekspertkinja koja radi u Evropskom sudu i zbog toga smo dobili proces. Želela bih, iako mi to nije bio cilj na početku, da ljudi postanu svesni da ima onih koji su umrli od raka, a da nikada nisu saznali razloge. Friconot ističe da je njen suprug bolove u nozi počeo da osjeća godinu dana pre smrti. Ispostavilo se da mu je bilo zahvaćeno celo telo i da je za njega već bilo kasno, umro je u mukama. I više stotina italijanskih vojnika obolelo je od malignih bolesti po povratku sa kosmeta, a procenjuje se da je od posljedica karcinoma umrlo više od 350 ljudi. Da postoji veza između izlaganja o siromašenom uranijumu i malignih bolesti, utvrdila je istražna komisija italijanskog parlamenta, a isti zaključak u presudama imali su i italijanski sudovi. Prema NATO izveštaju, na Srbiju i Crnu Goru izručeno je više od 30.000 projektila sa osiromašenim uranijumom. Prema podacima Vojske Jugoslavije bilo ih je 50.000, a prema nekim ruskim izvorima čak 90.000. Posljedice toksičnog i radijacionog dejstva uranijuma na zdravlje stanovnika Srbije još uvek nisu ozbiljno istražene. Dragan Todorović, Slobodna televizija. U Prištini je danas izglasana nova vlada na čelu sa Abdullahom Hotijem, za koju je glasao 61 poslanik. Hoti, čija vlada ima 16 ministara i 4 potpredsjednika, u svom ekspozeu naveo je da neće promovisati svoje političke ciljeve, već će nastojati da sačuva prijateljstva koja garantuju napredak u evropskim integracijama. Poručio je da je jako važno postići dogovor o normalizaciji odnosa i da će se dogovor između Kosova i Srbije završiti uzajamnim priznanjem. Mi ćemo preuzeti odgovornost za unapređenje procesa dijaloga sa EU i Sjedinjenim američkim državama, ne dozvoljavajući promjene granica i razmjenu teritorija, rekao je Hoti. Specijalni predstavnik EU za dijalog Beograda i Prištine, Miroslav Lajčak, namjerava da prvu rundu pregovora uskoro priredi u Briselu, po mogućnosti već tokom juna. Lajčak je namjeru predstavio diplomatskim predstavnicima zemalja članica EU, od kojih je još jednom dobio podršku za obnavljanje dijaloga. On namjerava da stupi u kontakt sa zvaničnom Prištinom istog dana kada bude formirana vlada Kosova, kako bi bile obavljene posljednje pripreme za održavanje nove runde. To više neće biti dijalog o tehničkim pitanjima, već visoko politički proces, rekao je Lajčak, dok se većina diplomatskih predstavnika zemalja EU izjasnila protiv razmjene teritorije Srbije i Kosova.
Srbija je na kraju epidemije virusa korona i došlo je vreme za opuštanje i ukidanje uvedenih mera, tvrdi epidemiolog Predrag Kon. Navodi i da epidemija još ne može biti odjavljena jer je potrebno 28 dana bez jednog novog slučaja, što je teško ostvarivo zbog otvaranja granica i sporadičnih slučajeva. Osim distance, nošenje maski savjetuje samo starijim i ugroženim grupama u zatvorenom prostoru. A prema zvaničnim podacima Instituta za javno zdravlje Batut, u posljednja 24 sata od posljedica koronavirusa u Srbiji nije bilo preminulih, a potvrđeno je 69 novozaraženih. Testirano je 5110 osoba, a od početka pandemije ukupno su testirane 257.242 osobe. Ukupno do sada registrovane su 11.523 zaražene osobe. Predsjednik pokreta Dosta je bilo Saša Radulović saopštio je danas da će taj pokret učestvovati na izborima zakazanim za 21. jun. Radulović je rekao da je ta odluka doneta nakon isteka roka datog opoziciji da se vrati ideji bojkota izbora. Naglasio je da je ideja bojkota alat koji može da donese rezultat, ali da su Savez za Srbiju i Pokret slobodnih građana prekršili dogovor koji je postignut pre pola godine. Bojkot sam po sebi je jedno sredstvo, alat, koji može da da rezultat samo ako bojkotuje cela opozicija. Inače je besmislen čin očajnih ljudi. Znači, da bi bojkot imao smisla, da bi to sredstvo, bojkot, dalo rezultat, mora da bojkotuje cela opozicija. Podsjetiću vas sve da smo imali dogovor sa SZS i PSG da bojkotujemo ove izbore, ovo je još pre pola godine, i onda nakon toga je polako počeo da se krnji bojkot. Prvo je bojkot načeo SZS, izašao je Zelenović u Šapcu, pa Paunović u Paraćinu, pa Stamatović u Čajetini, pa su jedan po jedan takođe izlazili iz SZS, pa je onda jedan od 5 miliona odlučio da izađe na izbore, na kraju Sergej Trifunović. Evo danas vidimo izlaze i Boris Tadić na različitim nivoima, Živković i ostali, tako da se ovaj bojkot pretvorio u jednu potpunu lakrdiju. Valjda je cilj da na kraju ovih izbora u Skupštini ostanu samo bivša i sadašnja vlast. Što se Dosta je bilo tiče, za nas je medijski mrak potpun. Mi nigde ne možemo da se vidimo ni da se čujemo. Imamo samo napade, još su gori sa strane N1 danas i sličnih medija nego što su na strani Pinka, Informera i sličnih glasila. Očigledno u Srbiji za suvereniste nema prostora u medijima. Ni u jednom mediju. Prema tome, za Dosta je bilo je ovo pitanje i političkog opstanka, pošto ako ne budemo bili u Skupštini, nećemo ni imati kanal da vam se obratimo. Kao što smo za vreme protivustavno uvedenog vanrednog stanja, izvršenog državnog udara, jedini iz Skupštine se obraćali građanima i govorili o tome šta se dešava, tako moramo da ostanemo u Skupštini da bi to nastavili da radimo. Mi smo naravno svesni da izbori nisu ni fair ni pošteni, međutim ne očekujemo da će se nešto tu promeniti. Sledi predizborni blok. Zakon o radu donet je isključivo da bi se udovoljilo stranim investitorima. Spremili smo novi zakon o radu koji vodi računa o dostojanstvu radnika, njegovoj zaradi i uslovima u kojima radi. Akcenat smo stavili na prava žena i njihovog odsustva sa rada zbog trudnoće, porođaja i nege deteta, kao i njihovo pravo na plaćeno odsustvo u tom periodu. Srpskom društvu ne trebaju dodatne podele, ne trebaju dodatne etiketiranja i svako ko onaj ko misli da će na taj način dobiti neki politički poen mora da bude svestan opasnosti. Srpski patriotski savez nikada se tako neće ponašati. Izbori 21. juna su važni zbog toga što je to prilika, i to radimo kao Ujedinjena demokratska Srbija, da napravimo prvi korak u povratku ljudi u politiku, u pravljanju politike u kojoj je normalno da imamo zemlju, u kojoj je normalna vest da se pravda dobija na sudu, da se deca školuju i da žele da ostanu ovde, da ljudi normalno žive, da rade i da planiraju svoju starost. To je politički posao za Ujedinjenu demokratsku Srbiju na izborima 21. juna i to je naša poruka svim ljudima čije učešće u našoj politici želimo. Totalni obračun sa korupcijom i kriminalom preduslov je za realizaciju bilo kog razvojnog plana i programa. Graditi privredu bez obračuna sa korupcijom i kriminalom znači podizati zgradu
u Močvari. Sve ovo što mi uradimo na lokalu, to može da se prenese i na republički nivo, samo trebaju odgovorni ljudi, trebaju ljudi koji hoće da uvažavaju struku, znanje i da rade u opštem interesu, da zapostave svoje lične interese. Tako da smo mi ostali dosledni onom što su nas građani birali, da radimo za njih i mi smo tu da pomažemo, a ne da građani budu u našoj službi. Mi smo to shvatili, mi se tako i ponašamo, tako ćemo i raditi. I kao što znate, i to smo se obavezali u tekstu sporazuma sa narodom, niti ćemo priznati rezultate izbora 21. juna, niti ćemo priznati skupštinu koja će biti formirana na tim lažnim izborima, niti ćemo priznati vladu koju će ta lažna skupština da izabere, niti odluke te lažne skupštine i lažne vlade, što nas sve vodi u još veću političku krizu u Srbiji i naravno vanredne parlamentarne izbore koji moraju biti demokratski, slobodni i pošteni, i to je naša politička borba. Jela Deljanin, supruga novinara Milana Jovanovića, kome je kuća u Vrčinu zapaljena, izjavila je da je nakon što su se vratili u renoviranu kuću, dolazio čovek koji im je nudio novac da se dogovore i da slučaj paljenja njihove kuće gurnu pod tepih. Suđenje optuženima za paljenje Jovanovićeve kuće nastavljeno je posle tromesečne pauze ispitivanjem Jele Deljanin, a branioci optuženih tražili su da se ponovo vrati u noć 12. decembra 2018. i ispriča šta se tačno dogodilo. U toj noći, oko 3 sata i 30 minuta, zapaljena je kuća u kojoj su bili Jovanović i njegova supruga, a oni su se spasli bekstvom. Na suđenju Deljanin je rekla da je sve u kući izgorelo i da još osjeća traumu i psihičke tegove. Na multifunkcionalnoj otvorenoj sceni na Tašmajdanu od 25. juna do 20. jula gledaoci će moći da uživaju u pozorišnim predstavama pod otvorenim nebom u programu Beogradske letnje scene, najavio je zamenik gradonačelnika Goran Vesić. Do početka te manifestacije biće 3,5 meseca od kako u pozorištima u Beogradu nema predstava. To se, izuzevši ratna vremena, nije dogodilo od 1948. godine. Ulaz za veliku i malu scenu za odrasle i decu, za sve zdravstvene radnike biće besplatan, što je, kako Vesić navodi, još jedan način da im se zahvali za sve što su radili za nas. Ulaznice za građane već su u prodaji. Širom sveta organizovani su protesti protiv policijske brutalnosti i rasizma, nalik onima koji se već danima odvijaju u sve više gradova Sjedinjenih Američkih Država. Stanovnici Argentine, Španije, Holandije, Grčke i Francuske poslali su poruke podrške diskriminisanim ljudima Amerike, ali i ukazali nepostojanje istog problema i u svojim zemljama. Antirasistički protesti podstaknuti smrću afroamerikanca Georgea Floyda usled policijske brutalnosti počeli su da se šire ne samo američkim, već i mnogim drugim državama sveta. U Holandiji su hiljade građana izašle na ulice Haga i Amsterdama u znak podrške diskriminisanim manjinama širom sveta, kao i da bi skrenuli pažnju na prisustvo rasizma u sopstvenoj zemlji. Da bi se rešio problem institucionalizovanog rasizma, morate prvo otkriti odakle potiče. To je problem duboko ukorenjen u društvu, u sistemu. Dakle, razgovarajte s ljudima koji su diskriminisani, pričajte sa policajcima, edukujte ih o tome. Imali smo isti problem poslednjih godina ovde. Policija je usmrtila jednog čoveka, Miča Henriqueza, bez jasnog povoda, a kasnije i 17-godišnjeg momka, Richija, isto bez ikakvog razloga. Osim Holanđana, proteste su organizovali i Argentinci, Španci i Grci. Osuđujemo i represiju u Argentini, u Brazilu sa Bolsonarom, nije samo Amerika u pitanju. Treba da ojačamo ovu borbu za promenu u korenu čitavog ovog eksploativnog i opresivnog sistema. Iz Atine, kao i iz mnogih drugih gradova Grčke, šaljemo poruku solidarnosti ljudima širom sveta koji pate, poruku protiv rasizma, protiv represije. Ovde sam da branim naša prava koja politički moćnici i policija, koja je uvek na njihovoj strani, obezvređuju svaki dan. Moramo okončati rasizam i sve ovo što se dešava. U Francuskoj, tačnije Parizu i Lyonu, proteklih dana zabeleženi su slični neredi i sukobi sa policijom kao u Sjedinjenim Američkim Državama.
U oba grada na demonstrante je ispaljivan suzavac, a mediji prenose da je u prestonici situacija eskalirala nakon što je jedan od građana bio izbliza popreskan ovim sprejom. Francuzi takođe imaju svoju žrtvu policijske brutalnosti. 2016. godine 24-godišnji Adama Traore umro je u stanici policije nakon što je bio priveden te izgubio svest u policijskim kolima. Njegova smrt podstakla je tada masovne proteste koji su zbog aktuelnih dešavanja u Americi ponovo zaživeli. Porodica Georgea Floyda, ali i šira javnost, još čekaju vesti o eventualnom podizanju optužnica protiv svih policajaca koji su privodili tog 46-godišnjeg afroamerikanca, kao i preinačenju optužnice u ubistvo prvog stepena protiv Dereka Šovina. Podsjetimo, taj policajac je nenaoružanog Floyda nakon stavljanja lisica gušio pritiskajući mu vrat kolenom skoro 9 minuta, od kojih je poslednjih 3 minuta Floyd već bio bez svesti. Katarina Vuković, Slobodna televizija. Ruski predsjednik Vladimir Putin odobrio je novu državnu doktrinu o upotrebi nuklearnog oružja, koja podrazumeva da će Rusija biti spremna da upotrebi nuklearno naoružanje ili druga vojna sredstva masovnog uništenja ukoliko se slično naoružanje bude koristilo protiv nje ili njenih saveznika. Upotreba nuklearnog naoružanja predviđena je i ukoliko se Rusija suoči sa nenuklearnom agresijom koja predstavlja pretnju po državu ili udar na ruske odbrambene nuklearne kapacitete. Ruski predsjednik sme, ukoliko je to neophodno, da informiše vojsku, političko rukovodstvo drugih zemalja ili međunarodne organizacije o spremnosti i odluci da upotrebi nuklearno naoružanje, kao i o činjenici da je nuklearno naoružanje već upotrebljeno. Na kioscima je najnoviji broj slobodnih novina u kojima između ostalog možete pročitati. Zašto je Ustavni sud politički sud? Da li besmisao političkih stranaka i nakaradnog izbornog procesa uzrokuje glasanje za sve ili ništa? Zašto nema borbe protiv korupcije? Lekari tvrde da je epidemija u završnoj fazi, ali ako je korona primirena, zašto je budžet grada Beograda srezan? O ovim i drugim temama sve u slobodnim novinama od prve do poslednje strane. I da vidimo kako nas vreme u Srbiji očekuje narednih dana. Hvala vam što ste bili uz nas. Vidimo se sutra u isto vreme.